gospodinu Sopti, zahvala organizacijskom odboru, pozdrav svima vama koji nas pratite na daljinu. Evo samo sekundu dok pokrenemo prezentaciju, malo je ovo specifično pa možda ćemo sve pod kontrolom, dakle na desktopu je samo. Dakle, evo, dok se pokrene prezentacija, dakle samo jedna riječ o temi. Riječ je o iseljenicima otoka Suska, o njihovoj navezanosti na otok, odnosno pitanja ostanka, opstanka, jel tako, dakle između tih dviju dimenzija, jel tako, i njihove povezanosti sa otokom Suskom. Rad se temelji na istraživanju koje je proveo prvi autor, kolega Vid Kovačić, koji je u međuvremenu diplomirao na temi iseljenika otoka Suska relativno nedavno, koji je proveo istraživanje tijekom prošle godine na samome otoku Susku u jednom specifičnom, dakle, razdoblju godine kada većina iseljenika boravi na otoku Susku. Intervjui su provedeni tijekom kolovoza 2019. i ono što je specifično za sami znači, provedbu istraživanja, sudionici koji su dali svoje svjedočanstvo, dakle o iseljavanju, o svojim vezama sa otokom, su inzistirali da njihova imena budu u cijelosti navedena, znači nije kao što često zna biti pod inicijalima, pod nekim skraćenicama, dakle puni naziv imena F5 i evo, to je to. Dobro, evo, ja ću ovako mijenjati, dakle nešto samo ukratko, prije nego krenem na samo objašnjenje, dakle i istraživanja. Potrebno je reći par riječi o otoku Susku, o njegovim prirodnim demografskim karakteristikama. Iako velika većina vas u inozemstvu, dakle u iseljeništvu, kao i u domovini, zna osnovne informacije o otoku, jel tako, potrebno je napomenuti, dakle, da su prirodne datosti otoka jednim znatnim dijelom utjecale, dakle, na njegovu gospodarski, dakle, i demografski razvoj koji je evo rezultirao, dakle, i današnjom strukturom stanovništva samoga otoka. Naravno, tu će biti navezano, dakle, onda i na ekonomsku, političku i društvenu uvjetovanost iseljavanja otočana. Ono što je također prvi autor, kolega, primijetio, dakle, obrađujući temu, da postoji jedna velika praznina u obrađenosti teme, dakle da je najznačajnija, dakle, literatura koja je nastala je tamo 1950. godina u jednom dakle, publikaciji tadašnje Akademije znanosti i umjetnosti i od tada nema značajnijih istraživanja i upravo to je bio jedan od ciljeva ovog istraživanja, dakle da se popuni ta jedna bitna praznina. Ono što je još važno napomenuti da se često javlja i nepoznavanje, dakle ono jednostavno temeljno nepoznavanje, odnosno domiješanja pojmova Suska i Sušaka. Evo, dakle i do te razine, znači znalo je biti tih propusta u obradi prostora. Ovdje sad kratko, dakle, možete vidjeti i prostorno, dakle, smještaj otoka Suska, demografsko kretanje, dakle, sve do negdje sredine 20. stoljeća, dakle, kada je taj jedan pik naseljenosti otoka, dakle, preko 1600 osoba i jedan vremenski, tako, nagli pad nakon 1950. odnosno 1960. godina prošlog stoljeća. Svaki otok, kada govorimo o otocima, dakle, oni su uz fizički, jel tako, jedan specifičan društveni prostor, jel tako, koji generira određene društvene odnose, bliskost, navezanost i snažan lokalni i otočni, dakle, lokalni otočni identitet. Prirodna podloga, jel tako, pijesak, dakle i sami fizički prostor koji je ograničen, onemogućuje značajniji, jel tako, rast populacije, dakle jedan od prostora koji su imali najveću naseljenost po gustoći stanovništva, dakle u prostoru, dakle, Hrvatske i one bivše države, i temeljna, dakle, gospodarska djelatnost uz vinogradarstvo kao temeljno, dakle, bilo je ribarstvo, te manjim dijelom pomorstvo koje je odigralo isto jednu bitnu ulogu u onim prvim inicijalnim iseljavanjima
početkom 20. stoljeća. Ono što je generiralo, dakle, kada je riječ uz političku, dakle, društveno-politički kontekst, je i odnos tadašnjih vlasti prema vinogradarstvu, odnosno lokalnoj ekonomiji i zatvaranje vinarije, odnosno tvornice za preradu ribe, dakle, koje je ostavilo stanovništvo bez osnovnih uvjeta za egzistenciju. Tako? Iako treba naglasiti, dakle, ona prva iseljavanja su već puno ranije krenula kroz početak 20. stoljeća, dakle, koji su inicijalno tako kao pomorci iskrcavali se u SAD-u, dakle, i oni su predstavljali onu prvu pokretačku snagu kasnije snažne lančane migracije. U uvodu sam spomenuo, dakle, o samom istraživanju, dakle, provedba u specifičnom vremenskom kontekstu, tako tijekom ljetnih mjeseci kada je moguće doći do samih ispitanika, i tu bih samo prebacio, dakle, sada evo prostor kolegi samome koji je i proveo istraživanje, da možda nešto kaže o kako je izgledala provedba istraživanja i ono što je bitno, recimo da sam se pojavio i ja koji nemam povezanost sa otokom, upitno je koliko bih došao do rezultata, tako kao neki stranac. Međutim, kolega Vid Kovačić ima jednu specifičnu poziciju polu-insajdera jer ima iskustvo dugog bivanja na otoku. Pa evo kolega, ako možete samo par rečenica pojasniti publici kako je to izgledalo i što je vama omogućilo pristup tim ljudima. Pa evo, pristup tim ljudima mi je omogućila činjenica da duži niz godina ljetujem na samom otoku Susku i da sam odrastao sa, da tako kažem, odrastao sam sa djecom upravo ovih ispitanika. Neki od ovih ispitanika, na primjer Nevio Mirković i Alex, Andrew Morin, oni su moji prijatelji, mogu tako reći, i upravo zahvaljujući njima dobio sam mogućnost da porazgovaram s njihovim roditeljima ili članovima obitelji. Naravno, to se pročulo i drugi sudionici su onda željeli također sudjelovati u samom intervjuu, odnosno u tom istraživanju. Oni su kao zajednica jako homogena i jako su zatvorena skupina i prema outsiderima su jako zatvoreni i nisu baš otvoreni za razgovor ili priču. Tako da, eto, to su neki od uvjeta koji su meni omogućili da dobijem bolji uvid u njihov život i u njihove te procese emigracije koji su se desili poslije 50. i 60. godina 20. stoljeća. Evo, hvala kolegi. Dakle, to je jedan od bitnih momenata i jedno, dakle, od rijetkih istraživanja koje donosi i neke nove podatke i ono se temelji, i ono što ćete vidjeti, dakle, sad ovdje, na njihovim svjedočanstvima. Nažalost, vrijeme koje nam je danas stoji na raspolaganju neće dozvoliti da, recimo, sve te životne priče prenesemo, prezentiramo danas ovdje na ovome skupu, ali ono što ćete moći da tako, dakle, to nadoknaditi u onom pisanom dijelu rada. Kada je riječ o iseljavanju, već je na uvodnom dijelu, dakle, spomenuto, dakle, da je ono krenulo puno ranije, prije ovog masovnog vala, dakle, da smo imali pomorce koji su predstavljali svojevrsne pionire, koji su postavili, možemo to tako nazvati, osnovnu infrastrukturu iseljavanja. Znači, oni su bili ti prvi mediji koji su donosili informacije svojim suzavičajnicima i kada je se stvorilo, dakle, takav društveni politički kontekst uz ekonomske okolnosti, pokrenulo se iseljavanje. Ono je krenulo već, dakle, nakon Drugog svjetskog rata, dakle, odvijalo se već 1950. godina, ali ono u tom trenutku još nije poprimilo masovne razmjere. Dakle, bilo je, dakle, ilegalnog, taj prvi val je ilegalni i može se iščitati, dakle, iz tih njihovih svjedočanstava, dakle, u okolnostima u kojima se odvijalo to iseljavanje. Bilo noću, pod okriljem mraka, dakle, malim brodicama na vesla, gdje su ljudi odlazili do Italije, dakle, na vesla i tamo bi zatražili, dakle, azil u tim prvim razdobljima, dakle, iseljavanja. Oni drugi val, dakle, koji je
bio masovniji, jel tako, odvijat će se kasnije. Bježalo se, dakle, naročito u tim godinama, dakle, kada dolazi 1959. Dakle, ukidanje vinarije, dakle, to je jedan veliki rez. Ono što je isto također, dakle, onemogućeno je lokalnom stanovništvu, dakle, prodavanje izravno od kuće do kuće, dakle, što su radili prodaju vina, dakle, na susjednom otoku Lošinju, i onaj masovni val, dakle, koji je uz ove preduvjete, tako, uz politički kontekst, uz progon lokalnog stanovništva, dakle, koje je izuzetno, dakle, bilo vjerno crkvi, svom nacionalnom identitetu, dakle, otvaranje granica, dakle, omogućilo je pražnjenje tog prostora. I ono što je kod samih ljudi isto iz njihovih, dakle, rečenica možete iščitati, dakle, da su stekli dojam da je sama država htjela isprazniti taj prostor. Kako je izgledalo, dakle, to iseljavanje u tom valu, jel tako, postojalo je etapno, dakle, ljudi su provodili, neki manje, neki više, određeno razdoblje koje je nekada bilo i dulje od godinu dana ili 2 godine u različitim prihvatnim logorima u Italiji i Grčkoj, nakon čega bi se njima odobravao azil. Naposlije, dakle, za one, u onim situacijama bili su, recimo, dakle, u povoljnim situacijama oni ljudi koji su imali već poveznicu, dakle, ranije iseljeni, koji su mogli jamčiti, jel tako, za svoje suzavičajnike, odnosno rođake. I iako, dakle, u tom razdoblju, dakle, traje masovno iseljavanje, naposlije 60. godina kada su se otvorile granice, bilježimo i povratni smjer, dakle, želja za povratkom kod svih iseljenika uvijek postoji. Dakle, kada je ona najmanja poveznica sa svojim zavičajem, ona nikad ne umire, ona konstantno živi, pa i kod potomaka iseljenika, no realnost života na otoku bila je takva, dakle, da ti pokušaji povratka najčešće nisu rezultirali uspješnim povratkom. Pa možemo govoriti o ovim slučajima reemigracije, dakle, zbog manjka mogućnosti, životnih mogućnosti, obrazovnih, kvalitete života koju je otok pružao. Kada je riječ o iseljenoj zajednici, dakle, u relativno kratkom razdoblju iselilo se 2/3 ukupne populacije otoka i danas daleko je tako desetrostruko je veći broj i višestruko je veći broj otočana i njihovih potomaka, uglavnom locirani, dakle, u saveznim državama New Jersey, u naseljima, ali tako, dakle, Clearsport Park, Fairview, Fort Lee i naročito, recimo, u Hobokenu, dakle, što je jedno od naselja koje su prepoznatljivi, dakle, po sušačkoj populaciji. I oni to sami su, dakle, u svojim odgovorima isticali, dakle, da su radije se naseljavali u ovim bližim krajevima moru, tako, dakle, da taj osjećaj povezanosti sa morem, tako, oni kažu, dakle, da su sami, mi smo od otoči, dakle, da su oni od otoka i da su voljeli biti u blizini mora. Većina, dakle, je doselila, dakle, u tom drugom valu poslije 1945. I ono što je bitno, dakle, ta spomenuta poveznica onih prvih iseljenika, dakle, koji su otvorili mogućnost, dakle, ubrzali svojevrsno, dakle, stvorili su, što je slučaj generalno sa hrvatskim iseljeništvom, dakle, gotovo da ne postoji područje u svijetu gdje dakle, osnovna zajednica koja može u bilo kojem trenutku, dakle, bilo koja nepovoljna okolnost u domovini može pokrenuti novi val iseljavanja. Tako je bilo i u slučaju sa Sušanima, dakle, koji su najčešće preko rođaka, preko prijatelja, u vidu jamstva, tako, za njih, kupovanja karti, dakle, omogućavanja osnovnih životnih potrepština, ali tako, omogućavali i kreditirali svoje suzavičajnike. Ono što je jedan od bitan integracijskih momenata, ali tako, i u adaptaciji je znanje jezika, uvjeti rada, ali tako, kada je riječ o teškom radu, to otočanima nije nedostajalo, dakle, težački taj život. Ali evo, znanje jezika, dakle, možda jedan samo isto možda segment, tu bih zamolio kolegu Vida Kovačića, možda kolega i da dođe ovdje da se ne moramo s kamerom premještati. Kako je to izgledalo, dakle, u tom adaptaciji?
Dakle, neznanje jezika i kroz, evo recimo, jedno svjedočanstvo, dakle, osnovnih poznavanja i uključivanja u život. Pa upravo zato što je susački dijalekt tako specifičan i sam sebi je dosta Hrvatima je težak za shvatiti, a možete se zamisliti koliko je bilo tek teško samim Sušćanima dok su došli u Sjedinjene Američke Države, gdje nisu znali uopće background, da tako kažem, engleskog jezika. I tu upravo jedan od mojih sugovornika, gospodin Benito, je spomenuo koliko je veliki trud i žrtva je bila s njihove strane da nauči engleski jezik. Koliko su se trudili, tu je bila ta upravo jedna malo smiješnija anegdota, kada je pitao na Subwayu, znači tamo pita koliko je sati, what's the time? A Amerikanci su shvatili da pita da im da dime, da im da cent, a on je mislio what's the time. I tako, to su jedne od anegdota koje su mi moji sugovornici pričali sa velikim, koje su probleme imali dok nisu naučili upravo engleski jezik. Dan danas postoje Sušćani koji žive veći dio svog života u Sjedinjenim Američkim Državama, ali nisu naučili engleski jezik. To je naročito kod žena od mojih sugovornika, zato jer nije bilo potrebe, one su ostajale kući i brinule su se o obitelji, brinule su se o kući i tako dalje, tako da one nisu nikad ni vidjele potrebu da nauče engleski jezik, tako da je nakon 40-50 godina što žive u Sjedinjenim Američkim Državama, one još uvijek ne znaju pričati engleski jezik. Kolega, vi ostanite tu, ja ću vas gledati još u jednom trenutku. Samo pitanje, dakle, vremena, koliko imamo na raspolaganju. Evo, sad ćemo pri kraju lagano. Ono što je važno naglasiti, dakle, otok za iseljenu zajednicu je ostao snažan simbolički resurs, dakle, moment koji ih povezuje u jednu homogenu zajednicu, što je ovdje više puta napomenuto. I upravo, dakle, ta povezanost sa otokom njih je vukla, dakle, za kontinuiranim, dakle, kontaktima. Nedugo nakon njihovog iseljavanja, oni su već koncem 60. godina počeli posjećivati otok. Dakle, ono što je značilo za njih, opet ugrožavanje egzistencije. Dakle, njima nitko nije jamčio za njihovog vremena izbivanja po mjesec dana da će se oni vratiti na taj posao na kojem su radili. Dakle, unatoč tome, oni su znali za svoje sposobnosti, riskirali su tako, znali su da će naći neki novi posao i obnavljali su, dakle, održavali kontakt živim i intenzivnim, što tako također znači, dakle, da to fizičko preseljenje ne znači i emotivno, tako, raskid emotivnih veza. Dakle, osnovane su različite asocijacije, klubovi, tako, gdje su se oni okupljali, što je omogućilo još jedan moment međusobne veze, tako, dakle, ostanak Sušćana, dakle, u jednoj skupnosti, tako, među udodbeno-ženidbenim vezama, i to je vidljivo, dakle, i kroz različite, tako, stupnjeve veza. Dakle, oni su preferirali bračne supružnike među samim iseljenicima sa otoka Suska. Ukoliko nije bilo to moguće, dakle, sa Srakana, dakle, sa susjednih otoka, pa sa Lošinja. Ako nisu već otočani, onda iz bilo kojeg drugog dijela Hrvatske, ali to im je bilo izuzetno važno, što je omogućilo, tako, toliko dugo zadržavanje tih snažnih veza, što bih ja opet i povezao sa temom koja tek dolazi, dakle, sa Janjevcima, tako, koji su to stoljećima uspijevali, iako nisu fizički otok, ali su funkcionirali u jednom društvenom smislu kao otok. Evo, samo dozvolite mi još minutu, dvije, i to su prenijeli, dakle, i na mlađe generacije, dakle, koje nastoje svojim različitim aktivnostima, prikupljanjem, donacijama, dakle, da neke stvari investiraju, dakle, da ostave neki trag i da pomognu otočanima, dakle, koji jesu još uvijek na otoku, kao jedan simbolički moment, tako, da postoje, dakle, i neka mjesta okupljanja, spomenici koji bi oživljavali i držali živom tu vezu. Kada je riječ o povratku, dakle, iako su postojale, dakle, te tendencije i postoje čak i obitelji koji su se vratili, taj povratak je u pravilu
u umirovljeničkoj dobi i ima sezonski karakter. Jasno, tako, tu imamo odnos emotivnog i racionalnog. Otok ima ograničene resurse, pruža ograničene mogućnosti za život i to je složeno, dakle, zbog niza čimbenika. Dakle, i ukoliko osigurate egzistenciju u mirovini, vi imate djecu, unuke, tako, koji su socijalizirali u tim sredinama, dakle, Sjedinjenih Američkih Država, i teško je, tako, to vrijeme koje su oni investirali u integraciju te zemlje, ponovno ih, tako, iščupati iz tih sredina i vratiti na otok. Znači, kada se govori o povratku i ljudi koji su se vratili, često to bude, dakle, Zadar ili neki drugi grad u Hrvatskoj, a što se tiče samog otoka, dakle, ima sezonski karakter. I sad još samo jedna digresija, tako da možda kolega da kaže, jedan od bitnih momenata je i posjedovanje nekretnine, odnosno kuće iz koje su iselili, pa kako to izgleda, dakle, iz njihovih samih odgovora. Evo, ako bi kolega mogao samo u 2 rečenice to malo... Pa evo, nažalost, otočani su u periodu 70-ih, 80-ih godina masovno počeli prodavati svoje nekretnine iz razloga što je mentalitet ljudi bio, ako je krov na kući otišao, kuća je za prodaju, kuća propada i veliki dio je mislio da je njihova priča sa otokom završena i zato su prodavali kuće u bescjenje, doslovno u bescjenje. I danas, u 21. stoljeću, vraća im se nostalgija prema otoku i veliki broj otočana se danas želi vratiti na otok, makar preko sezone, no to je nemoguće zato jer su prodali svoje nekretnine i prisiljeni su biti plaćati na rodnom otoku. Ko turisti trebaju plaćati da mogu biti određeni vremenski period na svom rodnom otoku, što je dosta žalosno, ali opet s druge strane ima i veliki dio otočana koji ima jedan dio nekretnine. Zato papiri, vlasnički list u kućama nisu uvijek čisti, zato jer ima više vlasnika na nekretninu i onda se zna desiti da nakon 30 godina posjedovanja nekretnine dođe osoba i jednostavno kaže to je moje, imam udio u toj kući i zato je to danas predstavlja veliki problem sa turistima koji su pokupovali te nekretnine jer nisu pravovremeno rješavali svu potrebnu papirologiju. Pa danas se zna desiti da nakon 30-40 godina dođe čovjek i kaže ja imam dio u toj kući, to je moje. Tako da to predstavlja problem, ali nažalost veliki broj kuća njihovih je prodan upravo zato jer su oni imali, zato što su rekli tu gotovo nema tu spasa. Evo završavamo, znači povratak ima dominantno, dakle, taj romantičarski pogled na otok. Teško je tako spojiti realnost i taj idealizirani otok, tako, to je jedna dimenzija i stvarni, dakle, uvjeti života. I možemo govoriti, dakle, postoji li taj povratak? Da, on je dominantno sezonski, ograničen, ako je realiziran, ograničen je, dakle, na razdoblje mirovine i možemo govoriti, dakle, o jednom formiranju višestrukih, multikulturalnih, dakle, multilokalnih identiteta i, dakle, gdje je uporište, dakle, u više društava, dakle, lokalni, dakle, susački identitet i američki, evo, kao što ste mogli i vidjeti, dakle, u jednom od ovih citata. Hvala vam, evo, znam da smo ukrali koju minutu, hvala vam.